Osim što mu je obilježila mandat, migrantska kriza je Šuhreta Fazlića koštala i zdravlja. Najviše je, kaže, porodici laknulo što je poziciju gradonačelnika zamijenio mandatom u Skupštini Unsko-sanskog kantona. Kakvo stanje je ostavio svom nasljedniku? Počeli smo sa ogromnim dugom, sa dubiozama, sa dugovima preduzećima unutar grada. Sad smo to sve dostigli i na dan 1. novembra ove godine na računima je bilo 8 miliona maraka, što onome ko dođe ostavlja mogućnost da može da normalno radi. A o imenima kandidata još niko ne želi govoriti, barem ne javno i direktno. Čovjeka ili ženu s kvalitetama ponudit će i SDP. Kao opozicija u gradskom vijeću nisu zadovoljni onim što je urađeno za vrijeme Fazlićevog mandata. SDP će imati svog kandidata, SDP će građanima ponuditi onog najboljeg i koji će imati jasan plan i program da Bihać ponovo vrati na neke, da kaže, stare staze slave. Ime ne otkrivaju ni u SDA, ali kogo to bio, na funkciji priželjkuju osobu koja će biti više menadžer, a manje političar. Osobu koja će inicirati investicije. Ja kao predsjednik da odlučim o tome neću, niti imam mandat da odlučim o tome. Dakle, bit će uključeni svi stranački organi koji će se izjasniti i da na taj način pokušamo dobiti ime, dakle, koje će biti najbolje, koje će dobiti povjerenje građana i koje će naravno moći riješiti sve nagomilane probleme koje stoje ispred naših građana. Borba u pomaku se vodi između dva imena, a nadaju se i podršci naše stranke i NIP-a s kojim su u koalicionim odnosima, a koji su također CIK-u podnijeli prijave. Za NIP je opcija i koalicija s viših nivoa, osmorka. U Krajini najveća od tih stranaka je NS, čiji će kandidat nezvanično biti Damir Smajić, uposlenik gradske uprave. To nisu potvrdili, ali ni demantovali. Ne bih želio špekulirati još ni o kakvim imenima, mi ćemo ime kandidata javno predstaviti do 27.12. kad je krajnji rok. Na glasačkom listiću će Bišćanima sasvim sigurno biti ponuđeno više imena. Kao nezavisni kandidaturu su dostavili Amarildo Mulić, aktuelni direktor Nacionalnog parka Una, kao i Kemal Đug. Prvi čovjek birat će se također u Tuzli, Vogošći, Bratuncu, Srebreniku i Zvorniku. Trka za ovu fotelju već je počela, primamljiva je, ali i nosi veliku odgovornost. Onaj kome pripadne, sam bira da li će svojim djelima, pristupom i radom ostati upamćen i nakon mandata.